Manje od mjesec dana ostalo je do izvođenja opere Zmaj od Bosne u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona. Naime, riječ je o muzičko-scenskom spektaklu, kulturnom događaju godine, u kojem će učešće uzeti preko 100 izvođača. Muziku je komponovao poznati bosansko-hercegovački kompozitor Asim Horozić. Režiju potpisuje višestruko nagrađivani profesor Ozren Prohić, liberto je uradio ugledni književnik i dramaturg Nijaz Alispahić, dok su u ovom projektu učešće uzela i sva tri muzička ansambla Sarajevskog narodnog pozorišta. O ovom legendarnom bosanskom vitezu napisan je čitav niz drama, a pamćenje o Husein kapetanu Gradaščeviću živi i u narodnom predanju i pjesmama. Zanosio se time da Bosna bude svoja, sama svoja, da u njoj vladaju Bosanci. I još pobunio se protiv Mahmuda II. Sultana i afirmirane na novi način armije, nizamske armije koja je tada čak imala ovako prekrštena dva kajša, pa je oni protiv toga. Opera Zmaj od Bosne početak je saradnje Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona Tuzla i Narodnog pozorišta u Sarajevu, a kako je istaknuto na konferenciji za medije, velika čast pripala je ovoj ustanovi kulture da bude domaćin ovako velikom projektu. Ono što je bitno da se kaže, zbog čega je Bosanski kulturni centar u ovom projektu, pa vjerujte, ovo je zaista ne samo historijski moment i kulturni događaj za Tuzlu, za Bosnu i Hercegovinu, nego, znači, on ima šire značenje zbog toga što dvojica, znači, ljudi, umjetnika, vrhunskih umjetnika potiču iz Tuzle, dakle, Nijaz Alispahić i Asim Horozić, i nama je drago što će u Tuzli ona biti izvedena, posebno Bosanskom kulturnom centru Tuzla. Opera će biti izvedena u velikoj sali Bosanskog kulturnog centra u Tuzli u ponedjeljak 13. marta sa početkom u 19:30, a ulaznice se mogu kupiti u marketing službi Bosanskog kulturnog centra u Tuzli.